Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Poštovana braća u islamu, s vremena na vrijeme ukaže se potreba da se nakon nekog rada podvuče crta, da se sabere i oduzme, da se vidi dokle se došlo i šta se uradilo. Pa tako i večeras otpočet ću ovo večerašnje obraćanje sa riječima šejha Islama ibn Tejmije, koji u svojoj knjizi Međmul Fetava 28. Medželed 231. strana, znači knjiga 28. 231. strana, kaže, citiram njegove riječi: neki čovjek je rekao Ahmedu ibn Hanbelu, imamu Ahmedu, znači, kaže, teško mi je da kažem taj čovjek je takav, a taj čovjek je takav. Pa mu je imam Ahmed odgovorio: ako ti budeš šutio i ja budem šutio, pa kada će neko ko ne zna znati razdvojiti ispravno od neispravno? Naravno, misli ovdje na prenosioce hadisa. Kaže, Ibn Tejmije nastavlja dalje, proširio ovo značenje, pa kaže, poput imama novotara, koji su došli sa stavovima i ibadetima oprečnim Kur'anu i sunnetu. Pojašnjenje njihovog stanja i upozorenje umeta na njih je vađib oko čega su složni muslimani. Ponavljam još jednom. Kaže, ako ti budeš šutio, kaže imam Ahmed, i ja budem šutio, pa kada će neko ko ne zna razdvojiti ispravno od neispravnog? Kaže Ibn Tejmije, poput imama novotara, koji su došli sa stavovima i ibadetima oprečnim Kur'anu i sunnetu, pojašnjenje njihovog stanja i upozorenje umeta na njih je vađib oko čega su složni muslimani. Slično ovome kažu, Tabin, Sejid ibn Džubeir, Sufjan Feuri, imam Šafija, Malik i ostali. Govori o obavezi ukazivanja na novotariju novotara. Naravno, ovo su ozbiljni ljudi i oni misli o ozbiljnim novotarima. Nije prepucavanje, nije nadvikivanje i naglašavanje. U tom kontekstu, poštovana braća, prije nekoliko mjeseci, ili tačnije ne znam kada se to desilo, održan je ders, predavan na temu da li smo mi tekfirovci od jednog od idejnih vođa poznate maoške dave, nove dave. Cilj tog dersa je bio, kao što sam predavač kaže, cilj dersa, da se pojasni ko su ti ljudi koje oni smatraju kafirima i ko su ti koga treba tekfiriti. Neko će reći od vas odmah na početku, dosta nam je više prepucavanja i nadvikivanja, jedni protiv ovih, kao što jedan brat kaže, ovi udare vama lopticu, vi njima vratite lopticu. Braćo, nije ovo stonotec. Ovo je din, ovo je vjera. Vrlo ozbiljna stvar. Odmah na početku, da naglasim.
ovaj ders i ovo predavanje večerašnji ne govori o običnoj braći. O ovom ili onom mešćidu. Sunetskom ili nesunetskom, pod navodnicima. Osim onog ko se nađe na ideji onog i na tumačenju onog koji je protumačio šta im je meneće. Ko se nađe u tome, na njih se odnosi. A ko se ne nađe, ne može se na njeg ni odnositi. Zašto govorim ovaj izuzetak? Iz tog razloga, zato što je sam predavač ovog predavanja rekao na samom početku, za cijelo vrijeme kad predavanja govori mi smo stava ovo, mi tekfirimo ovo, mi smatramo ovo. Poslije vas pitam, ko su to mi? Na koga misli mi? Ako misli na njih kao idejne vođe, te dave, njih je dvojica, trojica, više ili manje, koji se zaista slušaju i pitaju, koji tumače. Ne misli se na one koji popunjavaju prostor i vrijeme. Ako misle na njih, samo njih dvojicu ili trojicu, ili se misli da sam sebe persira, pa sam sebi kaže mi. Ili treća solucija misli na svu braću koji slijedi. Pa zato što nije baš jasno na koga se misli ovdje. Znači ovo što će se večeras reći odnosi se na svakog onog ko se sebe smatra da slijedi ono što je on pojasnio na tom predavanju. Naravno, od pravednosti je da se navede šta je čovjek rekao. Da se ne bi pogrešno tumačilo iz konteksta izvlačilo. Ali prije tog navođenja neophodno je da se pojasni da je ovaj ders u stvari provokativan ders. Da on nekog izaziva i kaže evo, to je naše, evo na čemu smo, pa bujrum. Ako neko od vas ima znanja i zna, ima i vidi šta ovdje sporno, bujrum neka kaže. Vjerujte, ja lično ovo što govorim o svoje ime. Ne zastupam nikog. Ni daje, ni vas ovdje. Osjećam potrebu da ovo kažem. Iz kog razloga? Zato kada sam preslušao to predavanje, jer me jedan brat nam govorio, raspravljajući se sa mnom, iznoseći to, da on u ovom predavanju iznosi dokaze iz Kur'ana i iz Suneta. A vi, kaže, ako imate znanje, budemo odgovorite Kur'anom i Sunetom, a ne samo mi mislimo ovako i mi nismo na tome i oni su pogriješili, nismo pogriješili. Odnosno, ovo predavanje, braćo, bi u stvari trebao biti odgovor sa druge strane, pošto je došlo u naslov, jesmo li mi tekfirovci? Pa ovo predavanje nosi naslov, jeste li vi tekfirovci? Pa ćemo na kraju doći sa zaključkom, ja lično. Doći sa zaključkom i odgovorom na ovo. Jer je vrlo bitno. Za mene lično, kada sam preslušao to predavanje, vjerujte da sam se rastužio od čemera i jada. Jer sam očekivao da je to zasnovano na znanju, na jasnim dokazima, na stavovima učenjaka, a ne na površnosti. Kao što ću nastojati da pojasnim. U stvari ovo predavanje treba biti dobar argument onima od nas kojima se upozori na ovu davu i dođe i kaže, dobro, šta je sporno kod njih? Ako je to tako, šta je sporno? Daj mi konkretno navedi šta je sporno kod njih. Bavi se tekfirom, bavi se tekfirom, sam islam ima. Došao sa pitanjima tekfira. I zaista fino pitanje. Šta je sporno kod njih? Zašto je bitno da se govori o ovoj temi? Prije svega što treba odgovoriti
na ovo pitanje, kao što je pitanje. Jesmo li mi tekfirovci, pa ćemo mi odgovoriti jeste li vi tekfirovci, odnosno ja. Sa druge strane, vrlo je bitna stvar da je u ovom predavanju jedan od idejnih vođa ove dave sastavio na jednom mjestu sve ono što oni, sve svoje stavove koje oni imaju, sve njihove stavove. Gdje nema potrebe da se sad zamori neko ja ili neko drugi, da preslušamo sva njihova predavanja i da razaberemo šta oni smatraju, što pozivaju. Nego je to on sam radio. Time je olakšao posao. Onima koji imaju i trebaju da upozore na ovu davu. Sa druge strane, na samom početku sam naveo riječi imama Ahmeda i Ibn Tejmije, gdje se naglašava značaj i obaveza učenih da ukažu kada se pojavi nekakva devijacija u razumijevanju vjere. Pa kao što se ukazuje na sufije, na murdžije, na ispravnost, na neispravnost maturidijske, šarijske akide i svega drugog, obavezno ukazati i na ovo. Sa znanjem, sa dokazima. I treća stvar, najbitnija stvar, to je srž ovog predavanja, a to je dubina, širina. Džehla onog koji tumači ova pitanja. Odgovorno tvrdim ovo. I pojasnit ću zašto. Vraća se na 4 tačke. Znači, ovo je rezime onog što se ima ukoriti, to što došlo predavanje. Pa ćemo onda detaljnije čati. Prva stvar, što se naziva ovo menheđom njihove dave. Menheđ, znači put kojim oni idu, kako oni razumijevaju vjeru i što slijedi. Dalje, što se uzima tekfir, proglašavanje muslimana kjafirom, menheđom dave. Što je vrlo krupna stvar. Sa koje strane? I ovo ko razumije na večerašnjem predavanju, razumit će o čemu se govori. Braćo, shvatite jednom za sva vremena. U islamskoj literaturi, u akidi, u poglavlju o riddetu, u akidi o nevakidu od islama, ono što izvodi iz vjere, svejedno kufr ili širk, to se poučavaju muslimani kako bi znali da izbjegnu da ne upadnu u kufr ili širk. U poglavlju, fikskim poglavljima, Kitabu Ridde, poglavlju o otpadništvu islama, poučava se propisi onog šta jednog muslimana izvodi iz islama i koje su posljedice toga. I to muslimani mi trebamo učiti. Treba to učiti i treba to znati. A to nije tekfir. Ovo treba razdvojiti od drugog pitanja, a to je tekfira. Spuštanje kufra na pojedinog muslimana. To ne treba da radi obični musliman. Za tako nešto treba učiti, treba sjesti, treba godina provesti, treba pitati učeni i učeni. Ne samo pročitati jednu knjigu ili više njih. Opet vam povlačim. Velika je razlika. I ovdje je nastao haos u ovoj davi. Gdje su spojili između toga, gdje se uči, znači, ono što izvodi iz vjere, kufra i širka, spojilo se sa drugim, a to je spuštanje tih mesela i pitanja na pojedine muslimane. A velika je razlika. Jedno je učiti to da bi se sačuvao toga, a drugo je ko je ehl, ko je kompetentan da spušta te propise na pojedine muslimane. Ovo drugo mogu raditi samo učenje, koji zaista ima znanje, osim u nekim pitanjima. Psovanje Allaha i poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. To je riddet, otpadništvo. Automatski čovjek izlazi sam. To svaki musliman kada nauči zna i odmah zna propis toga koji to radi. Dok ostale druge stvari koje ćemo navesti, nije tako lako spustiti na jednog muslimana koji za sebe tvrdi da je musliman, koji ima nešto od islama, kojim, kako se kaže, sebete lehu islama,
potvrđen mu je islam, da bi ga izveo iz islama, ne može tek tako biti. Ima to proces, taj proces treba znati i treba to učiti. A da to postane menheđ jedne dave i da se time bavi obična braća i da se tome priča na hudbama i da se iz toga izvlači stavove, to je belajove dave. Znači, to je prva stvar. Navešao sam jedan banalan primjer. Braćo, vi znate dobro kada abdestite ili klanjate. Pa vam se nešto desi. Pa ne znate jeste li ispravno postupili. Navešao vam primjer kao što se desilo neki dan. Brat je klanjao namaz i kada je trebao predati selam, umjesto da kaže Esselamu alaikum wa rahmetullah, Esselamu alaikum wa rahmetullah, on je rekao, ako se dobro sjećam, Ešhadu an la ilaha illallah wa ešhadu anna Muhammadan rasulullah. I ustao je otišao. I bio je svjestan da izgovorio, ali izgovorio. Nakon nekoliko sati nazvao i pita je li mu ispravan namaz. Pa bujro braćo, oni koji misli da su mesele tekfira tako lagane, pa preći da bude olakši. Budemo odgovoriti. Dobro, ne izhavio, jeste ili nije, tu nas svako. Budemo odgovoriti sa znanjem, da je neko nešto rekao. Šta su mezebe o tom rekli? Vrlo komplikovan pitanje. I vraća se na 3-4 šerijetska pitanja po kojoj činjaki ima različito mišljenje. Iako imaju dokazano. Helenes. Znači, kada je pitanje abdest i namaz, svako od nas nazove, kada nešto nije jasno, nazove učenog, pita, nisam siguran, je ovako ili onako. Neke obične stvari. Radi svog namaza, da bude primjer, da je ispravnost namaza, abdesta, ovog ili onog, radi braka, talaka i slično. A kada je tekfirenje vladara, muslimana, ovog ili onog, tu kaže nema filozofije. To je jasno kao dan. Murđija nama muti. To se odmah reže. Kako to? Abdesti, namaz, talak, to puno pitaš, zapitkuješ, a to je ipak tvoja lična stvar, to je nešto blaže i dosta blaže od nekog da ga izvedeš iz islama, ako tvrdi za sebe i pokazuje javno ispoljavno da je musliman. Zar ovo ne ukazuje na nenormalnost kakvog ponašanja? To je bolest. Čista bolest da neko napravi svoju davu na tome da njegova zanimacija bude jesu li ovi kafiri tamo u arapskim zemljama, nisu kafiri, ko je kafir, jesu li ovi ovdje kod nas kafiri, nisu kafiri. Toliko se zabavi tim da nema vremena da radi obične ibadete. Za neke sadaka, malo. Pomoć muslimanu, još manje, osim svom, bratu, pravo. Znači, zašto? Zato što se treba baviti ovim krupnim stvarima. Druga stvar. Šta je sporno, znači govorim globalno šta je sporno o ovome što je rečeno u ovom predavanju. A to je, kako ovdje rečeno, kako ovdje došlo kad se rezimira, navode se, tekfire se određene osobe zbog stvari do koje u islamu niko od učenjaka nije rekao da je to kufr. Tako da to mene zaprepastilo. Da može čovjek tako nešto reći. Zar može neko koji zasjetuje detalju vidu, da je vođa davi reći i da takav džep ne ispolji. Namešamo te stvari. Treća stvar. Kada se govori o određenih pitanja, imaju detalje o njih. Ako je situacija ovakav je propis. Ako je situacija ovakav je propis. 3, 4, 5, 6 solucija. Učenjaci pojasnili. Došlo u dokazima. Međutim, kako tumači unik, to je sve to crno ili bijelo. I četvrta stvar, ovo što navodim, ovo su samo, kako se kaže, naslovi. I četvrta stvar, ne pravi se apsolutno razlika između tekfira, mutlak i muajen. Tekfir, mutlak znači nešto, postupak, koji izvodi čovjek islama, to je jedna stvar, širk ili kufr, a druga stvar, spuštanje tog propisa na pojedinca. Tu se poistovjećuje. Tu, po ovom tumačenju, na ovom predavanju, ispada svako se time može baviti. Što je čisti dalalet. A sada da krenemo na detalje. Rekao sam malo prije, od pravednosti da se navede šta je čovjek rekao. Između ostalo, kaže ovaj brat
idejni vođa ove dave, jedan od njih, kaže, kao što sam malo pridavao, znači cilj tog dersa je da pojasni koga oni smatraju kafirima i koga treba tekfiriti. Pa između ostalo kaže, mi tekfirimo današnje tagute. Ko su tagute? Narod misli na sve vladare muslimanskih zemlja. Mi tekfirimo sve vladare muslimanskih zemlja. Zašto ih tekfirimo? Pa onda navodi detalje, jer ne sude po šerijatu. Jer kaže dozvoljavaju parničenje pred tagutom, odnosno jedinim nacijama. Jer kaže propisuju zakon opreća Allahove vjere. Pa onda navodi kuranski ajet, onaj što je postoji sinonim njihove dave. Omen lam jahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Oni koji ne sude po onom što Allah objavio, oni su kafiri. I navodi još drugi ajet koji nema direktne veze sa time. Pa onda navodi riječi od šejha Islama ibn Tejmije, odnosno Muhammed ibn Abdul-Wahhaba, navodi, kada je naveo u knjizi Usulu Salate, koje su glavne stvari 3 vrste taguta. Pa onda kaže Allah nas je obavezao da tekfirimo tagute. Dobro, ovdje se postavlja cijelo vrijeme, postavlja se pitanje, ko su taguta, koga vam misli? Jer to znači da mi automatski moramo, kada nešto kaže tagutama, automatski moramo primati tu su taguti i idemo dalje. Ko kaže da su taguti? Na koga misli? Kaže, obaveza da tekfirimo tagute i bit ćemo pitani ako znamo za njihovo stanje i ne tekfirimo istinu. Bićemo pitani. Znači, bit ćemo mi svi koji naš pitanje ako mi ne protekfirimo neke tam tagute. Ovdje je velika zabluda na kojoj je izgrađena ova dava. A to je وَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ, što je došlo u Kuranskom ajetu, onaj ko zanegira taguta, što je hak istina. Na kog se ovdje taguta misli ajet? Musliman je, da mu bio ispravan la ilaha illa, mora zanijekati sve tagute, sve ono što se obožava mimo Allaha dželešanu. To je hak istina. Allah dželešanu nije zadužen da pojedinačno tražimo svuda po svijetu. Je li ovaj tagut u ovoj državi ili ovaj tagut? Je li ovaj tagut da čovjek mora u srcu zanijeti? Tagut je šejtan, jedan od glava taguta je šejtan. Da čovjek mora reći, ja negiram šejtana kao taguta, da bio ispravan ima. To Allah što nije zadužen. Nego uopćeno da musliman zanegira taguta, sve ono što se obožava mimo Allaha dželešanu. A po ovo, kako se ovdje tumači, nije ti ispravno. I bit ćeš pitan sve dok ne tekfiriš neke tamo tagute za koje si čuo i za koje ne sude po šerijatu. Dalje, kaže kako da ne tekfirimo te tagute. Kaže, sad navodi razloge, dokaze, zašto ih treba tekfiriti? Kaže, oni ne sude po ono što Allah dželešanu objavio, što je već rečeno. Kaže, mijenjaju školske menheđe. Zato ih treba tekfiriti. Što mijenja školske menheđe, školske programe u školu. Zato ih treba tekfiriti. Prijatelju sa kafirima, zato ga treba tekfiriti. Kaže, pomažu ih sa imetkom od muslimana. I to je kao djelo kufra treba tekfiriti. I kaže, daju im aerodrome sa koji podiječu njihove avioni u borbi protiv muslimana. I zato ih treba tekfiriti. Zatvaraju ulemu, mužahide i dobre ljude i zato ih treba tekfiriti. I onda navodi iđma učenjaka na tome da onaj ko pomogne kafira protiv muslimana, da je kafir, pa makar sa pola riječi. I kaže, navodi iđma učenjaka, rekao Ibn Hazm, i rekao da su toga dva muslimana ne razilazi. Što je sve tačno. Ovo je tačno, da ima iđma učenjaka. Ali kako? O čemu su učenjaci rekli? Koji vid pomaganja kafira protiv muslimana je kufr koji nije. To je pojašnjeno. I u Kur'anu i u Sunnetu. Samo je to trebalo iščitati. A ne uopćeno uzeti. I kositi sve redom. I onda dalje navodi knjigu, poznatu knjigu od Nasira Fanda, kada piše Etibijan fi kufri mena anel Amerikan, kaže pojašnjenje, obznanjenje o kufru onog ko pomaže Amerikancima. U borbi kada su napadali Afganistan, tako da u toj knjizi je iznešeno sve što se tiče toga pomaganja kafira u borbi protiv muslimana. Mišljenja učenjaka. Međutim, sporna ova knjiga s jedne strane, što u toj knjizi nisu pojašnjeni detalji. I to su učeni pojasnili. Da ova knjiga nije pojasnila detalje. Kad se neko proglašava kafirom, kad ne proglašava? Jer po onom što on je izneseno, vrlo bi
malo muslimana na dunjaluku ostalo. Kako je preneseno, ko sve ulazi u kafire ako pomogne kafira protiv muslimana. Dalje nastavlja predavač. Tekfirimo one koji psuju Allaha i poslanika. Ovo je jedino što se na ovom predavanju može uzeti zdravo za gotovo. Dalje, kaže, jesmo li mi tekfirovci što tekfirimo one koji upadnu u širk? Kaže, onda navodi fetvu od Leđne, od komisije za ono koji učini seždu kipu. Da li je odgovorio Bin Baz i ostali učenjaci koji su bilo Leđni, odgovorili su da tama sežda za kipu predstavlja širk. Izlazi iz islama, što je tačno? To je tačno. Međutim, ovo pitanje, kad se upadne neko u širk, jesu uopće na svakom ko upadne širk tekfir automatski? I koje je to vrste širka se tekfire? To nije pojašnjeno. Dalje, kaže, mi tekfirimo one koji se zakunu na poštivanje tagovskog zakona. Znači, onaj ko će ući u parlament mora da se zakune da dani zakon, da će poštovati onaj zakon. I kaže, mi ga tekfirimo. I poslije toga navodi kuranski ajet u suri Nisa, 140 ajet, koji govori o tom, spomenut ćemo ga inšallah. Kaže, mi tekfirimo ko propisuje zakone koji su oprečni, ono što Allah šano objavio, a kaže, a što se tiče mušiških parlamenta, i kaže, kune se Allahom, kjafiri su oni koji uđu u parlament, samim time što sjede tamo. I kaže, ne mogu shvatiti daje koji ne tekfire oni koji sjede u parlamentu. Meni je jasno što ne može shvatiti, kako će shvatiti ako ovako tumači. Dalje, kaže, tekfirimo sekulariste. Ovo je tačno. Međutim, ko su sekularisti? Na koga se odnosi sekularista? Detalj, pojedinost. Kako to spustiti na pojedinca? To se ne pojašnjava. Dalje, kada tekfirimo osobe koji nemaju ništa od la ilaha illallah, ni namaza, ni posta, ni hađa i tako dalje. I navodi, tamo spomenuo hvala učenjaka od Humejda, Džubeira, Isaka, Rahoveje i ostali, onaj kaže ko ostavi arkane islama, koji temelji islama ostavi i kaže voju sadli mu stedbira kibla i klanja, kaže okrenut ležima kibli, kaže on je kafir. Dobro, jesu, istini su rekli. Kaže dalje, tekfirimo, kaže oni koji ne padaju Allahu za šana sreću pa ne klanja. I ovako uopće. Naravno, kod njih je tu ide tako poznato. Ne mora se uličivati. Kogod ne klanja, to je švakat, ima razlike među njima, on je kafir. Neko čovjek dobro da nije tako, ne. Vidjet ćemo kako se to radi. Ako uzmemo stav učenjaka da je ostavljen namazak kufr, kako su spuštan pojedinca koji za sebe tvrdi da je musliman, a nema nikakvu namaza? Ili pojedinca koji ima nešto od namaza? Ili ono koji klanja samo džume, ono koji klanja bajrame, ono koji više klanja nešto ne klanja? I tako dalje. Kako se to spušta na pojedinca? To uopšte ovdje nije pojašnjeno. Prepušteno običnom bratu da on to uzma sebi, kako on shvati. O abdestu i namazu ću pitati učenje, kako god mi nešto nije jasno, a ovom ja odmah rešim. To nije normalno. To nije normalno razmišlja normalnog čovjeka. Otprilike ovo je ono što je navedeno u ovom predavanju. Da ne bi bilo, da se govori o onome što priča se o nečim desu predavanja, a nije rečeno šta je on rekao. Otprilike je znači ovo ono što on rekao. I za mnogi stvari navodio ajete i hadise koji su opći dokaz, pojedinosti nema. Šta je sad zamjer tomu svemu? Da dođemo do pojedinosti. Prva i najbitnija stvar, da je ovo ovako, ovo što je rekao, mi tekfirimo zbog ovog, mi tekfirimo zbog ovog, mi tekfirimo zbog ovog. Kaže, ovo je menedž njihove dave. Znaš što znači menedž dave? Znači da se pojedinci braća bave da je to njihova vizija po ovim pitanjima. I da oni tako trebaju prosuđivati. Ako to menedž dave, onda je to veliki balaj. Onda je to čisti dalalet. Zašto? Sa koje strane? Opet navodim istu stvar što sam malo prije naveo. Iz razloga, braću, shvatiti, ovo je srž ovog odgovora. Ili reakcije na ovo. Da je jedna stvar učiti šta izvodi iz islama, šta je kufr i šta je širk, kako bi sačuvao toga, i propise otpadništva islama, a druga je stvar što je samo za kompetentne i učene,
kako taj propis pustiti na pojedinca. Pomiješati ove dvije stvari zajedno i pustiti običnom muslimanu koji ne zna ove stvari, nije učio i čak učeni, koliko je braći koji završi fakultete i donijeli ovu ili onu titulu, pitajte ovim propisima, ne smije riječi reći. Zašto? Zato što se boji laža, zna da to ne zna detaljno, zna da to nije sigurno, je to tako. Nije učio za tu stvar, on učio druge stvari, bez ono što ima fakultet islamski. Ne može o tebi pričati, kaže pitaj drugog. Ili najbolju ruku zna da tumačenje ovako kako tumači da je to bela, da to nije tačno. A sami se sad običnu braću i oni koji se penju konji na mimere, koji nikad ne zna arapski jezik, nije učio islam nigde, nije sreo nikad vidio šeja u životu. I onda on priča o ovim stvarima. I kufr, i širk, i tagut, i asl din, i ovo i ono. Dovoljno samo to da čovjek vidi da je to bolesna dava i da je to stran putica. Takav pristup razumijevanju vjere. Ovo se nije desilo kod nas prije. U samim početcima ove dave koja se pojavila kod nas, ovi sahni. Znači, opet naglašavamo ovdje. Znači, razumio je ovo predavanje onaj večeras, ko razumije da je jedno izučavati stvari koje izvode iz islama i propise o otpadništvu i uopćeni tekfir, djela koji izvode iz islama, kufra, širka i ostalog, a drugo je tekfir muajjen, pojedinačni tekfir. Pojedinačnim tekfirom se bave ljudi koji su osposobljeni, koji znaju ta pitanja, kao što se specijalista, doktor, ove ili one specijalizacije, može jedini baviti u toj, ne može svako od nas otići vršiti operaciju i liječiti ovu i onu stvar, zato što nema znanja, ne zna kako ide. Znači, ono što je u medicini, što mogu raditi samo specijaliste, tako u islamu, tekfirom, spuštanje propisa tekfira na pojedinca, mogu samo zaista učeni ljudi. Ne onaj koji završi fakultet. Ili onaj koji zna lijepo pričati, drži dobre hudbe, nego koji je to odučio, koji se odnojio na tome. Pitao za svaku pojedinost, vratio se na 100 knjiga, pitao nekoliko šehova. Druga stvar, od ove što se tiče menheđa, dolazi se do zaključka. Da ono što kaže, obaveza je da tekfirimo tagute. Malo prije smo da biti dobro, na koji tagute mislimo? Na vladarom muslimanskim zemljama, jel? Ko je rekao da su oni tagute? Svi. Pazite, braće, nemojte da mislite, jel, da je neko ovdje došao da brani te vladare. Među njima je fasika, grešnika, munafika, kjafira, rade zulom, rade šače. Ali nisu svi takvi. I nisu svi na istom stepenu. Spuštanje propisa tekfira na njima od onih koji ispoljavaju islam i tvrde da su muslimani i ne rade nešto što izvodi islama po ispravnom shvatanju, nije to jednostavna stvar. I nije za svakog. Kao što među njima ima koji ne treba apsolutno tekfiriti. Smiješno je Gaddafija tekfiriti. Bešara tekfiriti. Oni su kjafiri u osnovi, nije potvrđen islam. Nema potrebe da tekfiriš. Jer ona je sam sebe protekfirio sa svojom akidom Gaddafi. A ona je alevijske akide, šijske, koja je najgora verzija šijske akide. Nije nam to se ne tekfiri. Kao što kod nas u Bosni ima Bošnjaka koji nema potrebe da ga tekfiriš, jer nije potvrdio islam apsolutno. On su i tu polupalo uče. Znači, ispalo je ovdje da je obaveza tekfirno tagute koje nama Ebu Muhammed Makristi i ostala ekipa tekfirska uprla prtom rekli da su taguti. Svi su vladari muslimanskih zemlja taguti i mi kad to povjerujemo, onda smo mi pravi muslimani. I onda su ispuni šart kufra u taguta. Ovako tumačenje čisti dalalet. Ovo je neispravno tumačenje. Još to da ćemo biti pitani ako ovako nemamo uvjerenje i objeđenje. Da ćemo biti pitani kod da lažeš amu. Samo se čovjek koji se bavi zabavio sa svojim ibadetom, svojim hajrom koji ima, odvoji svoje porodce, što može da uradi od hajra od islama. Nema pojma za ovu stvar. On će biti pitan, jer nije tamo protekfirio i nije se ustavio s ovom akidom. Ovo naravno vodi jednu vrlo bitnu stvar, a to je
vrlo bitna stvar, vrlo bitan zaključak, da onaj ko ovako tumači, a on je Boža ove dane, iz ovog svega što je protumačao, još će doći, on sam ne zna propise tekfira. Vidi se da on nije učio detalje. Ako on ne zna, a Boža je te dave i tumač te dave, pa šta je onda sa pojedincima? Šta je oni koji slijede? Šta je sa onima koji ga slijede i potvrđuju u tome? Neko će reći, pa dobro, nisam nas uvidio da ne zna. Evo sad ćemo potvrditi. Ona druga stvar, najbitnija. Tekfirenje zbog stvari koje nisu kufru islamu. Malo prije sam naveo. Kaže, mi tekfirimo one vladare tamo, kaže, mijenjaju školske menedže u knjigama, školski program, plan i program u školu. Tačno. Saudijsko Arabiju promijenili. Izbacili tekstove koji govore o mržnji prema židovima. Nije bitan razlog. Natjera, nije bitan. Tekfirimo zbog toga. Da neko kaže da ovo djelo kufra, to se može džahil reći. Džahil motbah, onaj džahil crni koji zamrči u džahil. Kako to može biti kufra? Pa da totalno izbaci vjeru na oko, da nema nikako se nauči islam u školama. To nije djelo kufra. Žetvojima, koji dokaz ukazuje na to da je to djelo kufra? Šta je dokaz iz Kur'ana i Sunneta da je to djelo kufra? Dalje, kaže zatvaranje uleme muđahida i dobrih ljudi. Kufr, zbog toga takvih. Zatvaran Ebu Hanife, Imam Ahmed, Malik, Šafija, najveći velikani u umetu. Jesu li jedan od njih protekvirili vladara koji su? Osim što se Imama Ahmeda prenosi jedno i drugo mišljenje da je protekvirio Me'muna. Ovi jesu protekvirili koji ih zatvarali. Jesu drugi učenjaci protekvirili koji su njih zatvarali? Ili drugi učenjaci kroz istoriju islama uvijek su zatvarali učeni? Kogod izađe kaže vladaru istinu u oči, ako je zulumčar, zatvori ga. I to je djelo kufra. Gdje je dokaz iz Kur'ana i Sunneta da je to djelo kufra? Zatvoriti nekog zatvor nepravedno, zulma, da je to djelo kufra? To čisti džahil tako to znači. Da to bude djelo kufra koje nekog izvodi islama. Dalje, prijateljovanje sa kafirima. Ovako rečeno, uopće, prijateljovanje sa kafirima djelo koje izvodi iz islama. Kako to malo analizirati kod nas, mnogi bi od nas bude nekoliko puta izašli do sada. Na koji je prijatelj nas misli? Koji je prijatelj vam? Jedno je uzimanje za zaštitnike, podržavanje ono na čemu jesu, pomaganje ono kufra na čemu jesu, a drugo je prijatelj, biti prijatelj sa kjafirom. To je haram. Po većini učenjaka. Neki to dozvoljavaju sa onim koji ne radi protiv muslimana. A ispravno je da je zabranjeno uopće. Upućuju to ajeti mnogi na to. A to nije djelo kufra. Osim kad prijatelju sa njima zbog njihove vjere na čemu jesu i pomaže ono na čemu jesu. A samo prijateljovanje, da je to kufri, da čovjek izlazi s vama, to je smijurija da neko dođe sa ovakvim tumačenjem. Dalje, kaže, pomaganje kafira i mjetom od muslimana. Djelo kufra. Pomaganje kafira i mjetom od muslimana. Ja ne znam, volio da se pitao, kakvim pomaganjem, kojim imetkom muslimana, kojim muslimana i kako pomaganje, čemu? Ovako je rečeno, to je djelo kufra. Ne znam, volio da se donesu dokaz, koji to dokaz, Kur'ana se onda upućuju na ovo da je to djelo kufra. Ove stvari, da neko kaže, to ne priliči nekom običnom muslimanu, koji nije plaho učio, da za ove stvari tvrdi da je to djelo kufra, da neko izašli islamu. A kamoli neko koji je Boža dali, koji je tali bil, koji je učio i Boža jedne skupine, da za ove stvari tvrdi da izvodi iz islama. To je čisti džahil. Treća stvar, tekfirenje zbog pitanja u kojima ima takozvani tefsir. Ima je pojedinosti. Ili veliko razilaženje među učenjacima ehli sunne vel džemata. Pa ćemo danas. Prva stvar, kaže što su naveli tamo. Tekfirimo vladare u muslimanskih zemlja. Zašto kaže? Zato kaže što dobrovoljno se parniče pred tagutom Ujedinjenim nacijama. To je djelo kufra do koji tekfir. Naravno, tekfirimo, on misli na mi, na oni tekfir. Oni koji slijedi tu datu.
ispravno po ovom pitanju, svejedno tražio presudu pred Ujedinjenih nacija, sudom Ujedinjenih nacija, ili tagutskim sudom ovdje ili onde, da to zavisi od stanja. 3 su stanja, onaj koji učio ovo pitanje, koji zna detalje o pitanju, ne bi nikad ovakvu stvar izvalio. Nego zavisi od stanja. Ima stanje kad je dozvoljeno, ko ima neko pravo i ne može ga drugačije postići osim preko Tagutskog suda, dozvoljeno da ide preko Tagutskog suda da vrati svoje pravo. Kome je učinjen zulum u raznim oblastima, dozvoljeno da se parniči pred Tagutskim sudom da bi bio otklonjen to zulum. Šta je dokaz? Dokaz iz Kur'ana i Sunneta. Iz Kur'ana riječi Jusuf alejsalam udkurni inda rabbik. Kada je bio zatvoren u zatvoru, pa je onom kojem protumačio snove i rekao mu i protumačio snove od samog vladara Aziza i rekao mu spomeni me kod svoga vladara. Šta da spomeni? Mufesir složno, spomeni me da mi je zulum učinjen i da me izvede iz zatvora. Jusuf alejsalam kod taguta tražio da mu presudi po istinu. Ovo stvar kidi. Dalje, hadis, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je poslao prva hidžra kada je bila, pa poslao skupinu muslimana u Abesiniju, šta im je rekao? Kaže, inne fihi melike la yuzlemu fihi ehad. U njima je, u Abesiniji je vladar kod kojeg se nikome ne čini zulum. Kako je tu dokaz? Pa zato kad se učini zulum, tražiš presudu kod njeg i presud se po istinu. Ovo stvar akide. Poslanik sam vam rekao, idite tamo, dobar je vladar, kad vam zatreba da se tražite učinjenja zulum, otklonjen će vam biti. Poslanik sam vam rekao. Ovo su dokazi iz Kur'ana i Sunneta. U ovim situacijama čovjek može da parniči pred sudom. U kojim situacijama ne može? Zbog strasti, zbog mržnje prema nekom. Ide preko Tagutskog suda da nešto uzme što nema pravo. Ali zna da je to Tagutski sud. Ne vjeruje u njega. Tad mu je haram, ali ne izlazi iz islama. Kada izlazi iz islama? Treća situacija. Kada vjeruje da je Tagutski sud bolje od šerijata. Ili da je sličan šerijat. Ne, to je to isto. Ili da je bolje od šerijata. Kada je tek kafir? Međutim, kod njih automatski kafir. Dalje, kažu sljedeće pitanje. Kažu, oni koji ne sude po šerijatu, tekfirimo vladarkama jer ne sude po šerijatu. Naravno, jel misli na kuranski ajet, nama svima poznat, da men lam jahkum bima anzalallah, fa ulaike humul kafirun. Oni koji ne sude po ono što Allah šan objavio, oni su kafiri. Pa kaže, oni uzmaju ovaj ajet koji je kod njih jasno podan. Kogo dođe na vlast ne sudi po islamu, po šarijatu, on je kafir. Jel tako kažu učenjaci? Jesu tako lekli mufesiri? Šta kažu mufesiri u tumačenju ovog ajeta? Navode 4 mišljenja. Po jednom kaže da se to samo odnosi na židove, ja govorim židovi. Ovo što dolazi muslimani. To su učenjaci rekli. Nisu to djece govorili. Dobro, kažu ovi učenjaci, nisu potrebni su. Drugo mišljenje, kaže to je kufr dole kufru. Prepisuje se Abdullah ibn Abbas i mnogi tabijini. To je kufr bez kufra, naš je dijelo kufra, ali izvod islama. Abdullah ibn Abbas i ostalo. Bez dobra što ima neke slabosti, to privati što je preneseno. Učenjaci privatni. Mufesiri privati ovo mišljenje. Najveće mufesiri privati ovo mišljenje. Je dijelo kufra, ali izvod islama. Treće mišljenje, kufr je ako čovjek ohalali da se ne sudi po ovom zakonu, makar ne sudi po njemu. A ako ne ohalali, ne sudi ni kufr. I četvrto, da je ono mišljenje koje su oni uzeli i gotovo. A to je da samo na suđenje kufr izvodi iz islama. Bez detalja. A po ovom pitanju također ima 4 mišljenja učenjaka. Ovdje nije cilj da ulazimo u obrađu svakom veselu. Ovo svakom veselu znači treba predavanjima. Ovdje samo govorimo, ovdje je cilj naglasim. Znači, da ovako crno-bijelo govorite o ovim pitanjima koji imaju svoje detalje, to je krijenje istine. Tu se sakriva istina. Vratite se vi imate tefsirinu tefsir. Pogledajte tumačenje ovog ajeta. Šta je prenešeno, šta je zapisano islam učenjaka? On niko ne može sakriti. I da neko dođe po tom pitanju, gotovo, ne smiješ, samo mora biti kufr. A nije tačno. Kao što se naveo 4 mišljenja u tefsiru ajeta, također ima 4 mišljenja učenjaka. Neko reći, pa dobro, mene mišljenje ne interesa, ja hoću jednom kako je hak istina, u redu. Nek spomenu učenjake današnji, koji umet prihvatio su učenjaci, koji zaista učenjaci,
da automatski tekfiri vladaru muslimanskih zemlja. Ne spomenu učenjaki, hajde. Gdje su ti učenjaci koji tekfiri? Koji kažu svi su kafir, svi su vladaru muslimanskih zemlja kafir. Ne spomenu po imenu koji je taj učenjak, osim Ebu Hanife Magdisija i ostali tekfirovaca. Tekfirskih i nekih učenjaka i tako dalje. Ali ima još veća stvar. Dobro. Da ne navodim ove stavove, jer to je predavanje samo za sebe. Ovo ovdje što je bitnije, a to je kakav je onda njihov stav po pitanju Hamasa. Hamas, islamska stranka koja je došla na vlast u Palestini. Islamska stranka, poziva islam, došla na vlast, ne sudi po šerijetu. Ne sudi po šerijetu. Sudi po nekom tam zakonu bio prije. Pitali jesu oni kafiri. Jesu oni kafiri? Ne sudi po šerijetu. Kakav je propis Alije Izetbegovića? Rahmetullah. Je on kafir? Nisu li po šerijetu. Bio na vlasti, nisu li po šerijetu. Da im odgovorimo. Da govorimo sa dokazima. Samo nek nama odgovore šta je sa Neđašijom. Neđaši bio u Abesiniji namjesnik. Krio svoj ima po ispravnom načinu. Ili nije krio, nije bitno. Krio da je musliman. Nije sudio po šerijatu, sigurno. I umro. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu muttefaq obavijestio ga Džibril da je umro. I sabrao sahabe i klanjao na dženazu. U njegovom mostu. Kako će klanjati poslanik sallallahu dženazu? Čovjek koji nije vladao po šerijatu. Nije vladao po šerijatu. Nema sumnje. Klanjao dženazu, ono koji nije poslanik sallallahu nije ga protekvirio. Samo neka nam odgovore da ovo. Ne treba da ići. A šta sa Hamasom? A šta sa islamistima koji odu da mijenjaju, da unesu što više hajva islama u parlamente, u vlast koja postoji? Oni kafiri, a ovi što su skloni po brdima, po selima, oni pravi muslimani na tevhidu. Zdrava pamet može nikako sabrati. Dovoljno ne Neđaši. On još i dokaz, evo vam govorim dokaz. Odgovorite nam. Dalje. Sljedeći, zašto su kafiri ovi vladari u muslimanskim zemljama? Kaže, pomaganje kafira u borbi protiv muslimana. Zato su oni kafiri. Mada nisu svi muslimanski zemljama, nisu svi vladari muslimanskih zemljama pomagali kafira protiv muslimana. Nisu. A oni koji jesu. I pod njih ovo dokaz da je to kufr. Što je to kufr? Kaže, zato što iđma učenjaka na tome pokaže sa pola riječi pomogne kafira protiv muslimana, on je kafir. Prenosi iđma Ibn Hazm. Ibn Hazm prenosi ostali učenjaci. Da je ovaj koji priča ovo, da je pročitao i dalje, da je malo čitao više od Ibn Hazma, u njegovu knjizi Al-Muhalla, našao bi Ibn Hazm kako u detalje priše ovo pitanje. Tumači. Kad je to kufr koji izvodi islama? Kad govorimo o pitanju, znači misli se ovdje, da kafirska zemlja napada na muslimansku. I da onda neki muslimani pomažu toj kafirskoj zemlji protiv ovih muslimana. Po ovom ovdje, kako je protumačeno, kaže, sa pola riječi, ako pomogne ono kafira protiv muslimana, on je kafir. Da ne duljimo oko ovo. Ovako tumače samo ukazuje na veliki džehl o dokazima šerijatskim i o stavljaju ono što su rekli učenjaci u ovom pitanju. A ispravno to, da ne duljimo, znači ispravno po ovom pitanju je to da je kufr pomaganje kafirske vojske protiv muslimanske samo u situaciji kada čovjek svojim tijelom ode u vojsku, priključi se vojski kafirskom i ode boriti protiv muslimana. Kad se muslimani opode prema njom kao prema kafiru. Zašto? Zato što sam ja rekao, ne, dokaz. Jer došlo dokaz. A svim ostalim situacijama nije kufr. Pa makar ga pomagao. I tajno, i obaveštavao, i ovako i onako, nije kufr ako to nije radio sa ciljem pomaganja njih kafira, njihove vjere i tako dalje. Znači, ne možeš da odmah tekfiriti. Ne moraš biti što je to radio. I zato ima dokaz. Pa ćemo navesti dokaz. Znači, zašto je kufr ako neki musliman ode u kafirsku vojsku i bori se sa tom vojskom protiv muslimana? Zato što je došlo u vjerodostojnom hadisu od El Abbasa, radijallahu anhu, da je on bio u Mekki i u bitci na Bedru
poveli su ga mušici u borbi protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashaba. I u toku te bitke je uhvaćen živ. I kada je bio, on je amidža poslanika sallallahu, i doveden je pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kada je došao, kaže on, Allahu poslaniče, kaže, ja sam primio islam. Ja sam primio islam. Prije. On su mene prisilili da dođem ovdje da ratujem protiv vas. Što on kaže poslanik? Kaže, emma ente fedahiruke kanari. Što se tebe tiče, tvoja vanština je bila protiv nas. Došao si s vojskom, borio se protiv nas. I tražio da se plati otkupnina za njih i vraćen u Meku. Amidža njegu. Kaže Ibn Hazm, ovaj koji spominje Ibn Hazma gore, da je išmaučina. Ibn Hazm kaže, ovo je dokaz da su u ovoj situaciji opoziti kraj njega kao kafir. A da druge situacije uključuju da je čovjek munafik, da je to veliki griješnik i da može biti kafir, ali mora biti njegovu situaciju. Mora neko ispitati, vidjeti šta je, kako, a ne automatski da je kafir. Sve mimo ovo dok ne uđe sa vojskom. Šta je dokaz za ove druge stvari? Nije kufr. Dokaz sam kuranski ajet koji najviše dokazuje. وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ. Onaj koji ih uzme za zaštitnike, on je jedan od njih. Ajet koji je objavljen povodom Abdullah ibn Ebi Selula. Poznatog glave munafika u Medini, koji je kada je izašao na Uhud, vratio je 1/3 vojske. 1/3 vojske je vratio. Zbog svog nifaka vratio je u Medinu i oslabio vojsku poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ima krupnih djela od toga. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ga protekvirio i nije gubio. A znao se da je munafik. Šta se ovdje mora reći? Znači, ima ljudi među muslimanima, bio on vladar, bio ministar, bio ovaj ili onaj, koji radi djela munafikluka. Ispoljava islam, ali munafik. Ali mora ispoljiti nešto čisto što je kufr da bi se protekvirio. Znači, ovo je djelo nifaka. Znači, time je pomogao kafire protiv muslimana. Ali ga poslanik sa sada nije protekvirio. A ovo je došlo u povodu objave ovog ajeta. I još jasniji primjer, koji svima vama poznat. Primjer Hatib ibn Abi Balta'a, poznatog ashaba, učesnika na Bedru, kada je čuo vijest da će poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuti da osvoji Meku, oslobodi Meku, on je krenuo da obavijesti mušrike. I došla je vijest poslanik sallallahu alejhi ve sellem obaviještenje objavom. Poslanik sallallahu da je poslao je ženu koju je napisao pismo, a ona je to zamotala u platenicu. Obavještava u tom pismu da dolazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem vojskom da napadne Meku. Krupna stvar. Izdaja. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem šalje Ali radijallahu anhu i još nekoga sahaba sa njim, istiže ovu ženu, nalazi na jednom mjestu i traže od njih da je dade pismo. Ona kaže, nema nikakvog pisma, pa kada je zaprijetio Ali radijallahu da će skinuti golu, onda izgleda s platenice. Da li bi skinuo golu? Ne, nego zaplašio. Zaplašio to radi. Ona je izvadila pismo i pročitala i vidio šta piše na pismu. I šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio? Protekvirio Hatib ibn Balta'a i uhalalio njegovu krv. Pa su to izdaja. Obavijesti to napad. Ne. Došao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovaj hadis bilježi Buhari u svom sahihu i Muslim. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja Hatib, lime fa'alta hada? Što si ovo radio? Što si ovo radio? Kaže Allahov poslaniče. Kaže Allahov poslaniče, ma fa'altuhu kufran. Ja nisam to radio zbog kufra. Kao djelo kufra. Kaže, wala irtidade, niti kao otpadnik od islama. Wala rida bil kufra, niti sam zadovoljan sa kufrom. Bada islama. Nego kaže, radio sam zato što svi od muhađira imaju nekog rođaka u Meki. Pa će zaštiti svoj rodinu kada mi napadne. A ja nema nikog. Moja porodica nema nikog da je zaštiti. Pa sam htio s ovim djelom da čuvaju moju rodbinu. Samo sam to htio. I šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Sadaqakum, istinu vam je rekao.
A onda Omer radijallahu anhu dolazi i kaže: Ja Rasulallah da'ani adrib unuka hadil munafik. O Allahu poslaniče, dozvoli mi da odsječem glavu ovom munafiku. Pazite riječi. Omer radijallahu anhu naziva ga munafikom. Pazite, vrlo precizan izraz, ovo je djelo nifaka. Omer radijallahu zna šta priča. Daj mi da mu odsječem glavu, jer ovo je djelo munafikluka. Ispoljilo se. A prije toga kaže poslanik, ovo istinu vam je rekao. I kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: Innehu qad shahida Bedr. Kaže, on je prisustvovao na Bedru. A kaže: Voma yudrike. A kaže, šta ti znaš? Govori Omer radijallahu anhu, kaže: La'alla Allahu an yakuna qad itala ala Bedr. Kaže, Allah dželle je pogledao učesnika na Bedru i rekao im: Ya'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Radite šta hoćete. Učesnik na Bedru. Radite šta hoćete, ja sam vam oprostio. Poslije Bedra. Radite šta hoćete, ja sam vam oprostio. Na što ukazuju ove riječi? Da je to djelo koje je uradio Hatib ibn Belta samo po sebi kufr. Baš to nije munafikluk. Ali poslanik sam rekao da je istinu rekao. Znači, iz tog razloga je uradio. Ali da je to djelo koje izvodi iz islama, ne bi mu to pomoglo što je učestvovao na Bedru. Radite što hoćete, ja sam vam oprostio. Kufr se ne oprašta. Kufr mora čovjek, te ovu radi, da vam bilo prihvaćeno. Ne može se kufr oprostiti. Nego veliki grije koji su uradili. I mali grije, to se oprašta. I to je oprašta onima koji su bili učesnici na Bedru. Ovo nisu moje riječi. Ovo kaže Imam Šafija, ovo kaže Ibn Tejmije, ovaj hadis upućuje da to što radi Hatib ibn Belta nije samo po sebi kufr. Nego moraš pitati što je to radio. Tako i mnoge druge stvari. Tako i oni avione koje spominju, koji su slati. Prvo države koje su slale i sa koji se aerodroma slali avioni, denkirali se da to radi. Krili su. Što je djelo munafikluka, a radi su. Znači, sakrili su. Lagali su. Djelo munafikluka. I samo po sebi ne upućuje na kufr. I ne tekfiri se tek tako. A ako se tekfiri, treba je potekfiriti učenje, a ne ja, ti i ovaj ona. Znači, to nije bilo direktno učešće sa vojskom. Ovdje govorimo sa dokazima. Oni traže dokaze, pa evo i dokaze. Dalje, kao je zaklinanje na poštivanje karbonskog zakona. Oni koji se kažu zbog toga je tekfir. Tekfir je oni koji uđu u parlament. Šta dođu? Zakunaju se da će poštovati zakon, znači da će poštovati zakon i ustav države i tako dalje. Kaže, to je djelo kufra. Što? Zato što je taj ustav i zakon što je zasnovan na kufru. Međutim, ispravno tumačenje ovog, da same te riječi, same po sebi ne izvode čovjeka iz islama, nego se gleda stanje što je to rekao. Ako je to rekao sa uvjerenjem da je taj statut, odnosno da je taj ustav i zakoni, da je ispravan, da je istina, da je bolje šerijata, taj bi učinio kufr. Ako je to rekao iz razloga da bi ušao u parlament, da bi učinio hajrat, da bi provukao što više islama, onda to nije djelo kufra. Ovo nisu moje riječi, ovo učenjaci ovako tumače. Neko kaže ne, mi hoćemo da je kufr. To su riječi kufra. Dobro, šta vam je dokaz? On navode dokaz. وَقَدْ نَزَلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ إِنَّكُمْ إِذًا مِثْلُهُمْ. Kaže, ne, Allah šan, ja sam objavio, kaže u knjizi, kaže, objavio se u knjizi, znači, kada neko se poigrava i smijava sa Kur'anom, kaže da s tim ljudima ne sjedite. A ako to ne uradite, ako sjedite sa njima, kaže, vi ste poput, sve dok ne promijeni govor. Ne sjedite sa njima, sve dok ne promijeni to što pričaju. A kaže, ako to uradite, vi ste poput njih. I nekom idan. I onda kaže svojim ajetom, da ovaj ajet dokaz, onaj koji sjedi u parlamentu, da je kafir. Kako? Šta je dokaz ovog ajeta? Kao oni sjede u parlamentu, a tamo se spominju riječi kufra, propisuju zakoni koji nisu islamski i oni sjede sa njima.
Sjede, znači, a važi po ovom ajetu da idu, ako ne odu, ako nastaje sjediti, oni su poput njih. Odgovor na prvo u ajetu, innakum ida misluhum, ovaj ajet, da ih nađu tefsir. U kojem tefsiru piše da to znači da je to djelo kufra ili širka? U tefsiru Taberija, Ibn Kefira, Kurtubija se navodi dva tumačenja. Koja tumačenja? Navodi se da onaj koji je zadovoljan s tim, koji griješe, koji spominju negativno Islam i Kur'an i Sunnet, i ti sjediš i šuti, zato ti što radi, da imaš grijeh koji on. Jedno tumačenje. Drugo, ako si i ti na uvjerenju ono koji si smijala sa njim, na uvjerenju si i podržavaš ga onom kako si smijala sa Kur'anom, onda si izašao iz vjere. A i mi to kažemo, ko uđe u parlament, sa uvjerenjem da ono što se nalazi u parlamentu i zadovoljš ono u parlamentu ni kafir. Međutim, islamisti, muslimani ne ulaze s tim ciljem. Oni uđu da popravi. Oni uđu kada se hoće izglasati nešto što je haram, kažu mi smo protiv toga. Mi nismo za to. Mi se borimo protiv toga. Pa kada dođu šansu da prevladat će hajde. To je način dobri, ne može drugačiji. Nema situacije drugačiji. Nema mogućnosti da drugačije postupi. Kako to može biti onda kufr? On se dolaze i bori, ušli na to mjesto da izbore nešto za islam. I oni su kafiri, a ovi ovamo, sa druge strane, koji proglašavaju kafirima, kada uzmu vizu, a mnogi su oni idu na zapad, sam uslov za uzimanje vize da poštuje zakon šafirski. I od državni zakon te države čiji uzmaš vizu. On to nikad ne čita, niti interes. Šart je da poštuješ taj zakon tamo i potpiše ga. Potpisivanje, izgovaranje isto. Prvo treba sami sebe protekvirati, pa onda one parlament. Ako su na to vjerili. Kod nas uzimaju pasoš. Pasoš su takvog zakona. Uzimaju lični su takvog zakona. Uzimaju. Hoćemo je protekvirati za to. Znači uzimanje ti isprava upućuje znači da oni to uzimaju, da radi s tim, da priznaju to. Treba ih protekvirati? Ne. Tu daleko od toga doktor tekvir. Čovjek zna iz kojih razloga ima. To su administrativne stvari. Kao što je administrativna stvar da neko uđe na takav način parlament. Ne može drugačije. A on svojim srcem negira i ušao je da negira tu stvar, da popravi taj kufr i te zakone koji su neislamski. Tako da zbog toga da se neko tekviri, sami ulazko u parlament, burom, kažemo dobro, jest to kufr. Priznajmo. Ko je od učenjaka ehli sunnetske dave rekao da je to kufr? Sam ulazak u parlament, sjedinje parlament, to je kufr. Burom nek navede učenjake savremeni, pravi učenjake, ne ove tekfirno sladamce, nego pravi. Ko je rekao od njih da je to kufr? Sam čovjek da uđe parlament da je kafir. Burom nek navede učenjake, nema učenjaka kako je to baš. Najviše što kaže da je to haram, nije to način, oni koji kažu da je haram, da je to nije to način popravljanja stvari u islamu, ne može se tu puno popraviti, nema od tog hajra i tako dalje i tako dalje. To je dio učenjaka kaže. Na takav način ne treba propitati. Najviše kaže haram, ali da je to samo po sebi kufr, to samo tekfirovci kaže. Niko drugi. Ili budu nek nam dovedu učenjake, normalne, ispravne učenjake, savremene učenjake, koji su rekli da je to samo po sebi kufr. Dalje, o stvari koje navode, a to je upadanje u širk. Kao jesmo mi tekfirući što tekfirimo one koji upadnu u širk. Pa naveo primjer od ležne, ono učinjenje sežde, kipu. Dobro kaj je primjer, sa drugim vrstama širka. Toliko je vrsta širka koji se razpoznaju muslimana. Ne tekfiri se automatski za sve. I ne proglašava se za sve da je to širk. I nije to da svakog da se time bavi. Postoji toga naš pojedinci. Ja vas pitam, evo, čovjek koji traži šefat od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji kaže šefa ja Resulullah, što kod nas se uči na meludiju. Je li on automatski činio širk? Je li izašao islama? Je izašao islama? To su riječi širka, jesu? Kod njih je to širka automatski, to najbolje. Međutim, kad pogledaš vam mišljenja učenjaka, sam Ibn Temir kaže, dva mišljenja ima predsjednik Ibn Temir, on sam ništa piše Ibn Temir. Kaže da to je novatarija, drugo mišljenje da je to jest širk. Međutim, spuštanje tog širka na pojedinca ima svoj proces. To čovjek zna, to razumio. Da li je to pitanje jasno kod ljudi, kod većine braća, to pitanje nije jasno. Ne razumijem šta je šefat. Ne razumijem šta je šefat, ni s koje strane je to širk uopšte. Pa kamo sad da mi spuštamo tu na pojedine ljude? Ne kažemo da je to u redu ispravno, treba šut na to.
Ali spuštanje i tekfiranje ljudi zbog toga, to je belaj. I nije to zasad. A onda još da postane to menedž davi. To je veliki dava. To je zaista musibno. Da naša dava bude ili njihova izgrađena na to. Dalje, zadnja šesta stvar, time završavamo, a to je ne pravi se razlika između općeg tekfira i pojedinačnog tekfira. U ovom konkretnom pričanju. Kako kaže opće? Sve ovo što naveo, jesmo mi tekfirci s Bogom, jesmo mi tekfirci s Bogom, 7 stvari koje se navodi u predavanju. Nigdje se ne kaže, braćo, u najmanju ruku. Braćo, ovo su opći propisi, ko to uradi, učinio djelo kufra i širka. Međutim, spustiti na pojedinca, to ne radi ljudi osim koji su osposobljeni za to. Ne, kao naš je menedž da te ljude tekfirimo. Onaj čiji je menedž takav da ovako kako je naveo da tekfiri, to je čisti dalalet. Ja odgovorno tvrdim ovdje predam braću, da onaj ko ovako tumači vjeru, da je to čista stranputica i čisti dalalet, da tako nećete naći kod učeni ljudi da tako tumači vjeru. I to nije ispravno tumači vjeru. A pogotovo da se to spusti na običnu braću, tu menedž jedne dave da bude. To slobodno na kanca se može umjesto put vjernika napisati, put zabludelih vjernika. Put vjernika koji su dodalalet. Jer ono kako oni tumači nije ništa drugo nego ovo. I zato, braćo, znači ova stvar koju navodimo ovdje, znači ne pravi razliku između uopćenog tekfira, koje djelo izvodi islama, i između toga kako se spušta na pojedinca. To pitanje tekfirenja vladara. Kad se složi sa njima, da ono što radi vladar je to kufr i širk. Spuštanje tog propisa na pojedinog vladara zahtijeva da se istraži njegovo stanje. Zahtijeva da sa njim neko porazgovara. Zahtijeva da učenika protekvira, ne ja i ti. Jesu to oni radili? I za koga su radili? Mi najpametniji, najučeniji sve znamo. Dalje, ovo zaklinjanje na poštivanje zakona, tako spustava, tako dalje. Kad se to spušta kufr, znači taj propis kufra na pojedinca kad to uradi, moraš vidjeti njegovo stanje, pa onda ulazak u parlament, moraš biti zašto čovjek ušao u parlament. Moraš provjeriti njegovo stanje. A ne automatski, ako uzmemo da je to kufr, ako uzmemo znači da je to kufr, pa također ostavljanja namaza, ako uzmemo stavu učenjaka, poznamo razilaženje učenjaka da onaj koji ostavlja namaz, je li kafir, nije kafir, spuštanje na pojedinca za ono koji kaže za se tvrdi da je musliman, a nema namaza. Spuštanje tekfira na njega je proces. Svidlo se to nama ili ne svidlo. To radi učeni ljudi, mora sjest kod njih, ispitati njegovo stanje, utvrdi zašto to radi, imalo znanja, imalo opravdanja, nema opravdanja i tako dalje. A ne da ja i ti sjedimo u komšinu koji kaže meni, znaš, ona je tamo hafsul, uzor nekanja, on je kafir. A čovjek za sebe tvrdi da je musliman. Tvrdi da je musliman. I nema nešto što ga automatski mimo namaza izvodi islamu. Spuštanje na neki tekfira proces. Čovjek koji umre u takvom stanju, nije lako donijeti propis na njih da kažeš, ne kažeš dženaza za njih. Zašto? Ko je ga protekvirio? Ko je rekao za njih da je kafir? Čovjek tvrdio da se musliman i umro na la ilaha illallah i tvrdio da vjeruje da Allah dželešanu i nije s nečim došao mimo toga što nekad klanio, nije klanio i tako dalje. Znači sve ove stvari imaju svoje detalje i pojedinosti. I uzeti to menedžom da, to je bela i musibet. I zbog toga se pojavila, bar kod mene, jaka potreba da se ovo pojasni i da se da odgovor na ono što pita idejni vođa ove dave. Pa kada on kaže jesmo mi tekfirovci kada tekfirimo naše vladare, na način kako tekfirite jeste tekfirovci. Kaže jesmo li mi tekfirovci, kaže zato što tekfirimo one koji kada upadnu u širk odmah ih smatra mušicima. Jeste na način kako i vi tekfirite, jeste tekfirovci. Onda kaže oni koji su sekularisti, pa oni koji ostavljaju namaz, pa oni koji ulaze u parlament. Na način kako i vi tekfirite, to je čisti dalalet i stranputica. Ja ne znam, braćo, da li ste me razumijeli. Složenost i kompleksnost ovih pitanja i ti detalja, da vjerovatno možda vam se sve pobunilo sad u glavi. I to samo slušanjem jednog predavanja. A zamislite sad za jednu osobu koju treba otvoriti njeno stanje i vidi gdje je, kako i šta je, da se spustio tekfir na njega, a koji je potvrđen islam, koji je to proces? A da postane menedž te dave da je sve ovo kufr, da je to sve širk. To je veliki belaj. U najmanju ruku
Ovako ne tumači učenjaci i ova pitanja. I to je dovoljan dokaz, dovoljno je belaja što slijede tumačenje Ebu Muhameda Makdisija. I što tumače njegove knjige, što su preveli njegovu knjigu. To je dovoljno belaja. A još su sastavili na ovaj način da se javno izlazi i da se prednosi da je ovo njihov menheđ. Onda to obavezuje oni koji su učili, koji znaju ove stvari, da to bejanu, da to pojasne. Da pojasne i da dođu sa zaključkom. Jeste, vaša dava je tekfirovska, ako vam je težak izraz tekfir i da ste tekfirovci, našemo drugi blaži izraz, blaži, ali iste težine, a to je da ste na dalaletu, da ste novotarska dava i da ovo što pozivate nije to akida ehli sunne vel džemat, niti je to ispravno tumačenje vjere. Sa ovim riječima, braćo, ja ću doći pred Allaha dželešanu. Ali moja obaveza da kažem ovo, da iznesem. Jer ako ja ne bi ovo rekao i ako ja budem šutio kao što kaže Imam Ahmed, pa ne znam kako će ljudi raspoznati. I ovo je ono, braćo, kada se neko od nas pita i kaže, pa dobro, šta je sporno kod njih? Evo šta je sporno kod njih. Najspornija je stvar, opet je podlačeno na kraju, to što su propise ono što izvodi islama, kufra i širka, koji treba znati, spustili na to da da se obični musliman bavi time da to spušta na pojedine muslimane. To je belaj ove dave. I odatle počinje. Uz to još, znači, ove tri stvari koje smo naveli. Znači, a to je da su profulali uopšte tumačili ovih pitanja. Da su izgrađene na džepu. Ono koji je tumačio, kaže, onaj ko se povodi za ono i koji kaže da on slijedi ono kako on tumači, na njih se isto ovo odnosi, ovaj zaključak sa kojim se došao. Allah te braćo, znam da sam odužio i znam da vam mnoge stvari možda sad tek nisu jasne i tako dalje, a ako neko ima nešto da doda, da da neku primjer, da sugeriše nešto, budu stvari otvorene. Što se tiče mene, ja sam rekao ono što sam imao reći. Naravno, ovdje nisu navedene u ovom predavanju njihov stav prema islamskoj zajednici i njihov stav po pitanju ovih mešida koji pod navodicima nazivaju sunetskim mešidima. Jer u islamu je da ne postoji sunetski i bidatski mešidu, samo postoji mešidi, a mešidu se može raditi novotarija ili ne mora se raditi novotarija. A termin bidatski i sunetski mešidi ne postoji u islamu. Ali tu u temi, pošto nije spominjana, nema potrebe da je otvarana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله لنا نور أعددنا الروح له سكنا